Atletičari Novog Pazara osvojili su 4 zlatne i 2 srebrne medalje na dvodnevnom dvoranskom prvenstvu Srbije za seniore i seniorke u Beogradu. Prvog dana takmičenja na Banjici uporavljena Amela Terzić triumfovala je u trci na 1500 metara vremenom 4 minute 25 sekundi 35 stotinki, dok je drugo mesto pripalo Teodori Simović sa 4:36:59. U istoj disciplini u muškoj konkurenciji najbrži je bio Elzan Bibić, koji je prešao stazu za 3:46:55. Dobar rezultat u bacanju kugle ostvario je Sjeničanin u dresu Beogradskog atletskog kluba Asmir Kolašinac, čiji je pobednički hitac iznosio 20 metara i 18 centimetara. Drugog dana Bibić je stigao do još jednog najsjajnijeg odličja, a triumf u disciplini 3000 metara obezbedio je vremenom od 8 minuta 5 sekundi 47 stotinki. Simović je pobedila na stazi iste dužine kod seniorki sa 9:55:30, dok je Terzić bila druga na 800 metara sa 2:11:25. Novopazarski teniseri Hamad Međedović i Fatma Idrizović ostvarili su odlične nastupe u reprezentativnim selekcijama Srbije do 16 godina, s kojima su se plasirali na završne turnire Vinterkupa. Muški tim Srbije osvojio je prvo mesto na kvalifikacionom takmičenju u bugarskom gradu Varni, pobedivši Tursku i Bugarsku sa po 3:0. Međedović je ostvario maksimalan učinak s obzirom da je savladao Turčina Kogberka Saritaša sa 2:0 u setovima 6:4, 6:3 i bugarskog tenisera Ivana Peneva, koji se predao pri vođstvu Novopazarca od 6:3, 3:2. U paru s Lukom Jovanovićem slavio je protiv Arde Askare i Barana Sojlera iz Turske sa 2:1, 5:7, 6:2 i 13:11, dok su Međedović i Stefan Popović bez borbe dobili Bugare Peneva i Petra Nestorova. Završni turnir nezvaničnog dvoranskog prvenstva Evrope na programu je od 15. do 17. februara u francuskom Ronšanu. A reprezentativke Srbije u uzrastu do 16 godina zauzele su drugo mesto na kvalifikacijonom turniru u Lausadi u Portugalu, upisavši pobede nad Španijom od 2:1 i domaćom selekcijom od 3:0, te poraz u finalu od Italije rezultatom 1:2. Idrizović je u singlu najpre izgubila od Ane Mintegi del Olmo iz Španije sa 0:2, 4:6, 0:6. Zatim je u dva seta, čiji inserte gledate, pobedila Portugalku Matildu Jorge 6:3, 7:5 i Matilde Paoletti iz Italije 6:4, 6:0. U kombinaciji s Natalijom Senić, Novopazarka u dva seta nadigrala Lidiju Gonzales i Mintegi del Olmo iz Španije 6:3, 6:2, a u finalu je usledio poraz od Italijanki Lize Pigato i Asije Serafini, bilo je 0:2, 3:6 i 4:6. Domaćin finala Winter Kupa za devojke od 15. do 17. februara je francuski Brest.